Kako da očistiš svoj post od primjesa i nedostataka? Kako da obraduješ srca siromaha i potrebnih, pa da se raduju Bajramu kao što se i ti raduješ? Razmisli o ovoj predaji. Prenosi se od Ibn Abbas radi Allahu anhumada je rekao Allahu poslanik sallallahu alihi wasallam je obavezao sadekatul fitr, time se posta čisti od neprimjernog govora i radnji i da se tako nahrani siromasi. Sadekatu fitr je obavezan za svakog muslimana, da dadne za sebe i one koje izdržava poput supruge i djece, ako posjeduje hranu u količinu koja prelazi njegove potrebe i potrebe njegove porodice za dan bajrama. Nije uslov da posjeduje određeni nisab novca. Obaveza je izdvojiti jedan sa, otprilike 3 kg osnovnih prehrambenih namjenica koje koriste ljudi, poput datula, riže, leće i sl. Prenosi se od Ibn Omera radijallahu anhu da je rekao, Allah poslanik je obavezao da se daje sada katu fitr. Jedan sa datu aju pšenice za svakog slobodnog ili roba, muška ili ženska, malog ili velikog od muslimana. Obaveza je da se udijeli sadakatu fitr prije nego ljudi izađu da kanjaju bajram. A sadakatu fitr postaje obavezan zalaskom sunca zadnjeg dana Ramazana. Najbolje je da se udijeli prije samog klanjanja Bajram namaza, a nema smetnje da se udijeli jedan ili dva dana prije Bajrama. To jest od 28. noći pa nadalje, jer mjesec može imati 29 ili 30 dana. Nije dozvoljeno odgađati do iza Bajram namaza. Ako ne udijeli sada kad u fitr na dan Bajrama, on je griješan, osim da ima opravdanje i obavezan je da to naknadno udijeli požuri sa izvršavanjem ove obaveze dobre duše i računajući na Allahovu nagradu. Kaže Allah uzvišeni, o vjernici, udjelite dio od onoga čime vas mi darujemo. Prije nego što dođe dan kada neće biti otkupa, niti prijateljstva, niti posredništva, a nevjernici sami sebi čine na pravdu.